Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar odbrane Miloš Vučević izjavio je danas da Srbija mora da ostane za pregovaračkim stolom u rešavanju pitanja Kosova i Metohije, jer bi, kako je kazao, scenario da napusti pregovore išao na ruku Aljbinu Kurtiju i onima koji ne žele dobro Srbiji. On ne očekuje da će Aljbin Kurti formirati zajednicu srpskih opština onako kako je to propisano briselskim sporazumom, a da, iako bude formirao, kako je kazao, pokušaće da to bude maska. Naveo je da se iz Prištine može čuti da formiranje zajednice srpskih opština po utvrđenim principima nije u skladu sa njihovim ustavom. Istakao je da april može biti zahtevan mesec zbog isticanja roka o zameni tablica na severu Kosova i Metohije, ali je naglasio da je u Briselu čuo da Evropa i Amerika neće dozvoliti Kurtiju da konfiskuje vozila. Lokalne samouprave iz čitavog regiona od danas mogu da se prijave za učešće u programu sertifikacije gradova i opština sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi i time sistemski unaprede uslove za privlačenje investicija i brži razvoj postojeće privrede. Poziv je otvoren za 50 opština i gradova iz regiona koje do sad nisu učestvovale u ovom programu, a proces sertifikacije traje 12 meseci. U Srbiji važeći sertifikat poseduju Paraćin, Čačak, Ruma, Bor, Stara Pazova, Leskovac, Novi Sad, Požarevac, Šabac, Ćuprija i Pećinci. I oni su među najuspešnijim lokalnim samoupravama kada je reč o privlačenju ulaganja i razvoju lokalne privrede. Želimo da i druge motivišemo da se pridruže tom klubu najboljih, rekla je izvršna direktorka NALED-a Violeta Jovanović. Juče je realizovana akcija sadnje 100 stabala evroameričke topole u Belegiškom Podunavlju, koju je iniciralo planinarsko sportsko društvo Stara Pazova. Sadnja topola u oazi prirode Belegiš prva je u nizu ovakvih akcija sa kojom planinarsko sportsko društvo Stara Pazova želi da ukaže na značaj šuma, ekosistema i da motiviše celokupnu zajednicu da se svi zajedno pozabavimo problemom niske pošumljenosti u opštini Stara Pazova. Istakao je za radio televiziju Stara Pazova Vladimir Beara. Kao jedan od glavnih ciljeva planinarsko-sportskog društva je i aktivističko delovanje u cilju očuvanja i unapređenja životne sredine, kao i razvijanje svesti o potrebi i važnosti takvih inicijativa. Učešće u akciji pošumljavanja uzelo je 40 ljubitelja prirode. Policijski službenici saobraćajne policije tokom četvorodnevne akcije pojačane kontrole saobraćaja, koja je sprovedena na teritoriji čitave zemlje, isključili su iz saobraćaja 1235 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i 60 vozača koji su bili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Čak 192 vozača zadržana su na trežnjenju u službenim prostorijama jer su upravljali vozilom sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu. Takođe, zbog prekoračenja brzine sankcionisano je više od 5.500 vozača, dok je zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa sankcionisano 2.700, a zbog nepropisnog prevoženja dece 120 učesnika u saobraćaju. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će od 10 do 13 časova bez struje ostati i potrošači u Belegišu, u ulici Svetozara Miletića, od ulice Vuka Karadžića do brojeva 63 i 74. U subotu u Skoplju takmičari karate kluba Mladost učestvovali su na turniru Grand Prix North Makedonija, na kom je učešće uzelo preko 10 država, a takmičari karate kluba Mladost iz Nove Pazove osvojili su 5 medalja. Prvo mesto u kategoriji juniora do 68 kg osvojio je Đorđe Grubić. Treće mesto za devojke do 36 kg pripalo je četnik Sofiji. Anđela Rauković okitila se bronzanom medaljom u kategoriji kadetkinja do 54 kg. I Marko Gnjidić iz Makedonije kući je doneo bronzu u kategoriji juniora do 76 kg, a Jovan Vagić u kategoriji dečaka do 40 kg zaslužio je isto odličje. Pored njih odlične nastupe imali su Tasić Nikola, Aničić Mihajlo, Eraković Marija, Stanić Jovan i Kukić Viktor.
Juče je u sali Streljačke družine Crvena zvezda održano prvenstvo Srbije za kadete i mlađe juniore. Zavesa na sezonu spuštena je drugim danom prvenstva tokom koga su održana nadmetanja puškom. U disciplini standardna vazdušna puška kadetkinja Sofija Adamović iz Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove osvojila je drugo mesto i okitila se srebrnom medaljom. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove ubedljivo su savladale u poslednjem kolu regularnog dela prvenstva ekipu Novog Sada sa 3:0. Najefikasnije u staropazovačkoj ekipi bile su Jovana Zelenović sa 17 poena, Jana Pavlović sa 11 i Katarina Rodić sa 9. Već u sredu Jedinstvo očekuje prva utakmica četvrtfinala play-offa protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice i to na domaćem terenu. U veoma uzbudljivoj utakmici 27. kola Admirabet košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava pobedili su Tamiš u Pančevu rezultatom 85-87. Alasi su bili izuzetno napadački raspoloženi na startu meča, što se videlo na semaforu kada je rezultat u jednom trenutku bio 3-20 za ekipu iz Starih Banovaca. Tamiš se potom stabilizovao i rezultatski vratio u meč. Igralo se u serijama veći deo meča, Starobanovčani su održavali prednost sve do posljednjih par minuta, gde je Tamiš u par navrata imao minimalnu prednost. Nakon nesportske greške Stanojevića, Maliđan je promašio oba slobodna bacanja, a Šiniki je potom ukrao i položio loptu u obruč za izjednačenje 85-85. U posljednjem napadu na utakmici, košarkaši Dunava napali su preko raspoloženog Vulića, koji je promašio težak šut, međutim Maliđan vraća loptu u koš u posljednjoj sekundi. U narednom 28. kolu Dunav dočekuje četvrto plasiranu Vojvodinu iz Novog Sada. Srpski teniser Dušan Lajović završio je takmičenje na Mastersu u Majamiju, pošto je sinoć u trećem kolu izgubio od Carlosa Alcaraza 6-0-7-6. Mladi Španac dobio je i četvrti međusobni duel protiv srpskog tenisera i sada mu predstoji duel protiv Tomija Pola. Vreme sutra promenljivo, oblačno, hladno i vetrovito, povremeno sa kratkotrajnim pljuskovima, kiše i snega. Jaki olujni severozapadni vetar krajem dana biće u slabljenju. Najniža jutarnja temperatura sutra od -2 do 5, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.